Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, cijenjeni poštovani posjetitelji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja vam želim dobrodošlicu na tribinu koju Omer izduženje Tempo Bogušća organizuje, koja iako našem dakle trudu i zaista velikoj želji da ona bude održana u prethodnom mjesecu, dakle iz tehničkih razloga nije bilo izvodivo, pa evo, Allah Đelešanu je to dao da to bude današnji datum, da to bude 7. maj. Iako ne planirano, imam mudrost u tome da upravo se danas prema odluci Vijasti Islamske zajednice Bosne i Hercegovine 7. maj uzma za obilježavanje dana džamija, na dan kada je 1993. godine srušena, dakle, Ferhat Pašina džamija u Banja Luci, poznata kao Ferhadija, koju su, dakle, četnički agresori srušili, minirali. I Rijasi Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini je uzeo ovaj datum za obilježavanje dana džamija kojih je u protekloj agresiji i genocidu na našu državu, dakle, porušeno 614. Što nam jasno govori da je postojao, dakle, sistematski plan jednog duhovnog, kulturnog, historijskog uništenja našeg, dakle, tkiva, da se ovdje zatre trag postojanja islama, postojanja muslimana, ali hvala Allahu Đelešanu, mogu ljudi planirati šta žele, ali Allah Đelešanu je taj koji to određuje i mi, evo, dan danas uživamo u slobodu i ovo naše večerašnje predavanje je svjedok tome. Tema koja nas je večeras okupila i gost predavač koji je po drugi put gost predavač na tribinama koje udruženje Tempo organizuje jeste perfektnost u dijelima Ihsan, a predavač je dr. Zuhdi Hasanović, profesor na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu i nama je jako drago što se on odazvao našem pozivu da bude naš gost predavač, Allah Đelešanu da ga nagradi najljepšom nagradom za tome. S obzirom da smo malo termin dakle probili, da ćemo odmah reći našem profesoru da nam se obrati. Hvala. Euzubillahi min šeitanu rađim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله كتب الإحسان على كل شيء صدق رسول الله كما قال دراغا براتشو poštovane sestre السلام عليكم obično kad dođem na slične tribine i predavanja kažem drago mi je da sam kod kuće. A ovdje sam kod kući, tako da to ne trebam posebno naglašavati i zbog mnogo čega mi je drago što smo večeras zajedno ovdje. Kao što naš domaćin Hasan reče, danas je dan džamija, obilježava se dan džamija. I to je s jedne strane užasan zločin, ne samo prema našem narodu, prema Bošnjacima, nego i prema urbicijet, znači zločin prema svemu onome što je kvalitetno, što je vrijedno. Bez obzira što se radi o materijalnoj kulturi, o civilizaciji. Znači nije živo biće. I s jedne strane, evo kako i Hasan spomenu to, 614 džamija, samo džamija, a kada se govori općenito o vjerskim objektima, kažu da je to negdje srušeno i oštećeno preko 1320 objekata. Ali to je s jedne strane, govori o zlu, o tom bezgraničnoj mržnji koju mogu ljudi imati i bez obzira kako to vrijedno, kako cijenjeno u očima cijelog svijeta bilo, kako bez i kakvog uzrečavanja uništavaju. Ferhadiju, Aladža džamiju i mnoge druge lijepe džamije koje su krasile ove naše prostore. Ono o čemu hoćemo večeras govoriti jeste u stvari drugi također bitan podatak, da je u stvari već do sada obnovljeno tih porušenih džamija 452. Odnosno, na novo izgrađeno, novi džamija, 367. Znači, da ne govorimo o drugim objektima koji su rađeni. E to u stvari govori o našoj usmjerenosti, našem određenju, da u stvari mi volimo život. I imamo potencijala bez obzira kako živjeli u lošem okruženju, neprijateljskom okruženju pojedinaca, onih koji rukovode tim projektima, Bošnjaci, muslimani,
nalaze načina, nalaze snagu da i svi ti iskušenja izađu još jači, još snažniji. I večeras moj plan, nijet, da u stvari govorimo, jeste, mi smo voljni, hoćemo, radimo, aktivni smo, ali da to što radimo već dovedemo i do perfekcije. Da nam ne bude sve jedno kako ćemo nešto uraditi, nego u stvari kada odlučimo se u bilo čemu, u bilo koju aktivnost, bilo koji odnos da imamo, da u stvari nastojimo da to dovedemo do perfektnosti. E to je ihsan. I interesantno je, sad može se govoriti zbog čega je sve to i koji su razlozi tome, ali nevjerovatno je jedan od osnovnih temeljnih hadisa koji, čini mi se, kada se pođe u medresu, prvi se nauči, jeste Džibrilov hadis, tako zvani. Hadis u kojem Džibril Emin poučava Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a time i sve nas, njegove sedbenike, osnovnim principima islama. I govori o imanu, govori o islamu i govori o ihsanu. Kada je u pitanju iman, mi smo savladali, od malih nogu smo naučili. Također islam, temelj islama. Ali interesantno, ova ihsan vrlo često i dan danas prevodimo samo jednostavno kao dobročinstvo. Ali nije to svako dobročinstvo. Znači, i u samom hadisu Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "En ta'bud Allaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak." Da ibadet činiš Allahu dželle šanuhu, a vjernik razumijeva ibadet ne usko samo namaz, post, dov, nego u stvari mi smo svi, zato se kaže ibadur rahman, mi smo Allahu dželle šanuhu robovi, pokorni njemu. Znači, cijeli naš život je u stvari ibadet. En ta'bud Allaha ka'annaka tarah, da živiš život, cijeli svoj život da živiš na takav način, kao da vidiš Allaha dželle šanuhu. Jer ako ti njega ne vidiš, on vidi tebi. Jer, znači, ako i ne vidiš ga, ti si toliko svjestan, ti si tako jak vjernik, da znaš da je Allah dželle šanuhu blizu tebi. I to je upravo na takav način treba i razumijevati u tom skladu. Prije svega ima, to je nešto što nam je osnova, što nam je temelj. Da što više sjećamo se Allaha dželle šanuhu, što više ga spominjemo. Da nam bude što bliži. Da doživljavamo tu njegovu svemoć, sve znanje. Kao nešto na što se uvijek možemo osloniti. To je onaj naš tevekul. Znači, karakteristika mu'mina jeste da u stvari u svakom trenutku oslanjamo se na Allaha dželle šanuhu. U svakom trenutku. To nam je na određen način olakšanje. S jedne strane, trudimo se da postignemo maksimum, a onda za sve ono što je izvan naših mogućnosti, u tom slučaju i to sve prepuštamo Allahu dželle šanuhu. I takav čovjek koji se tako ponaša ne može doživjeti neuspjeh u životu. Kada se govori o ihsanu, interesantno je u Kur'anu Zimušanu, vrlo često se spominje taj termin. Ihsan, muhsin, muhsinun, muhsinini. Što sve ukazuje ili na ihsan, na perfekciju, na one koji su perfektni u svom djelovanju, ili na, jednostavno na husn, ljepotu. To je osnova svega. Da se mi izgrađujemo od malih nogu. Prije svega da izgrađujemo našu dušu. Da prepoznaje ono što je lijepo u životu. Da se divimo ljepoti. Pogledajte, to je urođeno čovjeku. Svi se mi na određen način oduševljavamo ono što je fino. Ali s druge strane naginjemo onome što je ružno. E, znači, musliman je onaj koji u stvari daje pažnju, nastoji da što više pažnje posvećuje onome što je lijepo, da prepoznaje što više toga lijepog u svijetu. E, musliman je taj koji u stvari primjećuje te sitnije detalje. Osjeća hladnoću vode. Osjeća ujutro kada probudi se na sabah hladan vazduh. I drago mi je to. Čuje crkut ptica. Primjećuje cvijeće.
Znači, to su Allahu Dželešanu darovi i on je primjećuje to i zahvaljuje Allahu Dželešanu na to. Raduje se sitnim detaljama, sitnim stvarima. I voli ljepotu, sve više se oduševlja ljepotom i nastoji da sve ono što on radi ne narušava tu Allahu Dželešanu ljepotu koja postoji u svemiru, koja postoji u njegovom okruženju. Znači, sve što čini, sve što radi, da dovede do te perfekcije. Da se na najljepši način uklopi u tu harmoniju koja postoji oko njega. E to je taj ihsan. U Kur'anu azimu šan, evo, a i u hadisima Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, govori se o različitim situacijama, govori se i o različitim odnosima koje treba, u kojima treba doći do izražaja ihsan. Prije svega već ovaj koji smo spomenuli, odnos prema Allahu Dželešanu, to je onaj najbitniji. Pokušavati što više, pogotovo kad Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, čovjek je Allahu Dželešanu najbliži kada smo na sećti. Nastojati da namaz bude stvarni razgovor sa Allahom Dželešanu, u kojim ćemo se zahvaliti prije svega Allahu Dželešanu i uvijek tako se kreće, od hamda, od alhamdulillahi rabbil alamin. Kaže, nikome nije draga tako pohvala kao Allahu Dželešanu, pa i sam sebi je pohvalio. Od toga uvijek krećemo. Krećemo od onoga što uživamo, što nam je tu blisko, što smo prepoznali i zahvaljujemo se Allahu Dželešanu na tome što nam je to dao. A onda idemo dalje. Molimo Allaha Dželešanu da nam pomogne ono što radimo. Da nam da snage. Da ne posustanemo na tome. A onda opet treća bitna stvar jeste da ona iskušenja koja svako od nas ima, da što lakše podnesemo. Da ne poklopnemo njima. Da to ne bude iskušenje koje nas u stvari jača, snaži. Čini još upornije u onome što radimo. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je govorio o tome da on također kao čovjek uživa u ljepotama ovoga svijeta. Govorio recimo da mu je drag miris. Čestita žena, oduševljavao se, ukazivao na ljepotu žene. Ali i treća stvar, najbitnija, kurretu ajni fi salat. Najveća radost, najveće usjećenje moje jeste u namazu. To je nešto što u stvari je tek tada čovjek u potpunosti rahat. I tako i Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori, kaže, kada bi najveće ga brige spopale, uvijek, sjetimo se toga, do posljednjeg trenutka Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je živio u ratnim okolnostima. Da, u vrijeme kada je na samrti, kada je na samrtnoj postelji, usamljena vojska čeka da Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izda naredbu da ona ide na bojište. I znači nije Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem gradio porodicu, gradio zajednicu, gradio društvo u mirnodopskim prilikama. U vrijeme slobode kada je mogao raditi što hoće, kada mu je sve bilo na raspolaganju, nego u ratnim okolnostima. I opet Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uspio u potpunosti promijeniti mentalitet čovjeka za 23 godine. Čak kada se govori ovamo i poredi rad i djelovanje Musa alejhi selama i Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Musa alejhi selam izveo svoj narod iz ropstva, ali nije mu bilo dopušteno da uđe u obećanu zemlju, nego je tek sljedeća generacija mogla to i bilo je dopušteno. Oni, znači, nisu bili još spremni za obećanu zemlju. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je uspio, znači, u okviru jedne generacije. Nije čekao da, kako mi vrlo često kažemo, određene osobe su napojene ateizmom, nevjerništvom, kufrom i sl. I one ne mogu se popraviti. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem baš naprotiv govori. Men kale ehleken nas.
Femen ehlekum. Ko kaže ljudi su propali, nema ništa od ljudi, ne mogu se popraviti. On je od njih najviše propao. On je u najvećoj propasti. On nema snage da pozitivno utječe na ljude. I kada se poredi taj način djelovanja Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i Musa alejhi selam, vidi se ta snaga Božjeg poslanika Muhammeda alejhi selam, da je on za 23 godine svega potpunosti promijenio čovjeka. Znači, može se. Može se pozitivno utjecati na drugi. Može se ono što radimo dovesti do perfekcije. Prije svega, i to je osnova, znači što snažnije, što jačije, što dublje doživljavati taj namaz koji redovno obavlja. I pogledajte, ako se sve postavi na pravi način, ako imamo snažan iman, snažno vjerovanje, to će se odraziti na redovnost, urednost, posvećenost u izvršavanju islamskih temelja, temelja islama. Ako njih na pravilan način obavljamo, prije svega namaz, ali i post, zekat, i sve to krunišemo hadž, to neminovno mora da se odrazi na cjelokupan naš život. Na koji način? Evo recimo prije svega namaz. Znači, očekuje se, traži se. Obavljajmo namaz radi Allaha dželešanu. Ako išta radiš u svom životu radi Allaha dželešanu, obavljaj namaz. Nemoj iz hatora, obzira prema bilo kome, ja sam musliman, red je da idem u džanju. Ne, nego zato što hoću ime Allaha dželešanu. Uprotivno, Allaha dželešanu osuđuje one koji, jer ima takvi, koji obavljaju namaz, a čak na Allaha dželešanu ne pomisli nikako. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ مَا هُمْ. I evo, čak i u tom ajetu vidi se to da naš islamijac se ne može zadržati samo na obavljanju tih dužnosti, osnovnih dužnosti, nego mora biti izvan, izaći izvan toga u našem cjelokupnom životu. Kaže Allah dželešanu, فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ, teško onima koji klanjaju, koji su nemarni prema svom namazu ili koji su nemarni u svom namazu, koji seh čini, znači nisu potpuno skoncentrisani, nisu potpuno prisutni i u krajnjem slučaju sežde i sehvi sežda je zbog tog nekog zaborava u namazu. Elezine humjura une, koji zbog drugih, zbog rijaluka, zbog pretvaranja prema drugima namaz obavljaju. Jura une nas, vajemna una ma une, koji čak ni drugima ono što im je sleduje, što im potrebno, ne daju. Ne daju. Znači, ta njegov namaz ne čini ga kvalitetnim, ne čini ga boljim da to, da svoj islamijet pokaže u društvenom životu. Da bude aktivniji, da bude saosjećajniji sa drugima i da ono što ima, što je Allah dželešanu njemu dao na raspolaganje, udijeli drugome. Na prvom mjestu, znači, iskrene nijet. Dalje, vrlo često Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naglašava obavljanje namaza na vrijeme. Čak u određenim predajama, u određenim hadisima se govori koji je najvrijednije djelo. Pa kaže Božji poslanik Muhammed alejhi ve sellem, es salatu li vaktiha. Namaz obavljen u nastupu njegovog vremena, na samom početku. To automatski, znači, treba da nas usmjeri da i u svim drugim aktivnostima koje obavljamo, kada činimo dobro drugom, nekada je baš bitno na vrijeme intervenisati, na vrijeme reagovati. Vrlo često, vjerovatno i mi sami smo imali priliku da nam se desi, učinimo nekome dobro, ali malo smo se nakanjivali da dođemo do te odluke, kombinirali smo da li da to uradimo ili ne uradimo. I na kraju kad dođemo, vidimo taj kojem je to potrebno, kojem je stalo bilo do toga, već je ohladio. Znači, nije mu toliko značilo kao što bi to bilo u onom prvom trenutku kada mu je trebala ta pomoć. Čak u određenim predajama kaže se hajrul birre ađilu. Najbolje dobročinstvo je s kojim se požuri. Čim se nešto desi, odmah reaguje.
tome nas namaz uči. Dalje, također u namazu naglašava se preciznost. To je nešto što u stvari, da kažemo, Islam nas odgaja i priprema za taj ihsan. Naglašava se preciznost. Vidite kako je namaz precizno postavljen. Tačno se zna šta treba proučiti na kom dijelu. Recimo, na sjedinju na kojem treba proučiti samo etehijatu. Počnemo učiti Allahume salavat. Napravili smo prekršaj. Iako po nekoj logici, analogiji, zašto, kakav prekršaj ako učimo više dovi? To je po nekoj analogiji mimo namaza, mimo ovih striktnih obaveza, poželjno. Što više činimo dovi, to je u redu, to je bolje. U tome ne možemo pretjerati. Allah Dželešanu nas uči preciznosti. Samo onoliko koliko je dovoljno, koliko je rečeno, toliko uraditi, ništa više. Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naglašava tu preciznost svim poslovima. Inna Allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yutqine. Allah Dželešanu voli kada neko radi određen posao vaš, da bude krajnje precizan u tome. Da mu nije sve jedno kad ili kroji, ili kad bilo šta drugo radi, hoće li to iskakati iz nekih uobičajenih standarda ili neće, nego da bude krajnje precizan. To je odlika pravog vjernika, muslimana. Pogotovo što njega niko ne treba kontrolisati. Najjača svijest, najjača kontrola jeste kada u stvari mu'min sam sebe kontroliše, zato što u stvari zna da je Allah Dželešanu nad njim, u svakom trenutku. Vohu ma'akum ejne ma'kuntum. On je s vama gdje god da ste. To je ta preciznost. Sljedeća karakteristika, također bitna, koja također se provlači kroz ibadete, kroz islam, da nas dovede do ihsana u svakodnevnom poslu, jeste kontinuitet. To je nešto što pogotovo današnje generacije i mlađe generacije na što nisu navikli. U određenim trenucima znaju postići izvanredne rezultate. Skupe hrabrosti, snage i uraće mnogo toga što nikada nisu ni pomislili da mogu. Ali ako se traži od njih kontinuitet, da to redovno svakoga dana radi, to je već napor, to je već teško. O tome nas opet uči namaz. Bismillahirrahmanirrahim. Hafizu ala salavati wa salati rusta. U Kur'anu azimu šanu se naglašava čuvajte vaše namaze, posebno srednji namaz. Znači, redovno obavljanje namaza. Što će se u stvari onda treba prenijeti u svakodnevni život? Redovnost. Usvojimo neku praksu. Jednog pobožnog čovjeka su pitali kako se odgojio. Kaže, sam sam se odgojio. Kako? Kada sam vidio druge ljude da rade što je dobro, ja sam to usvajao. Kada sam vidio da rade nešto što je ružno i vidim da to ne priliči razumnom čovjeku, ja sam se toga klonio. Znači, polako ustrajavati u dobrim radnjama, u dobrim aktivnostima. Svaki dan od jedne sahife Kur'ana, onoliko koliko smo mogućnosti, svako od nas poznaje svoje mogućnosti najbolje. Jedan, tri hadisa, pet hadisa, zavisi koliko možemo. Izdvojimo u odnosu na 24 sata, to nije ni pola sata. Ili baš odredimo sebi da pročitamo jedan članak, jedan tekst koji će nas poučiti vjeri, koji će nas otrijezniti, koji će nas još angažirati da budemo još postojaniji u onome što radimo. Znači, na 24 sata to je maksimalno pola sata. Ali, ako to radimo iz dana u dan, to je veliki broj naučenih kuranskih ajeta, veliki broj naučenih hadisa koji u stvari će nas samo oplemeniti, učiniti snažni, jaki. I koji će naš život, što je posebno bitno, učiniti kvalitetnim.
Znači, sve naše potencijale koje imamo, mi ćemo na takav način razvijati. To je nešto što u stvari se traži. Znači, kad kaže Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "El mu'minu kaviyyun khayrun wa ahabbu ila Allahi min al-mu'mini dayyin." Jak, snažan vjernik je bolji Allahu dželešanu od slabog vjernika. A u obojici je dobro. E to je ono što se traži, da u stvari nikada ne stanemo. I na takav način mnogi komentatori Kur'ana tumače ove kur'anske riječi koje smo na početku proučili. Lekad halekne li insane fi ahseni takvi. Stvorili smo čovjeka, mnogi prevodi i tako je doslovno, fi ahseni takvi. U najboljoj formi, na najbolji način, u najboljem liku. Ali, mnogi kažu da u stvari ovo također znači lekad halekne li insane fi ahseni takvi. Stvorili smo čovjeka u formi koja omogućava usavršavanje. Allah dželešanuhu je savršen. On nema potrebe da se usavršava. On je u potpuno savršen. Sve što mu je potrebno ima, posjeduje. Čovjek kao najodabraniji Allahu dželešanu biće rađa se kao najnemoćniji. Ali ima mogućnost da dostigne taj stepen, kako kaže jedan autor, da mu se ibreti, čude i meleci. Ali opet, ako zanemari sve te potencijale, može da padne na stepen ili na dno, da ga se zgrožava i sam šeta. Veliki je raspon između ljudskih mogućnosti. Šta ćemo odabrati? Čemu ćemo se posvijetiti? To od nas zavisi. I od toga koliko svjesno živimo naš život. Ono što je posebno bitno u tom dolaženju do ihsana, do te perfekcije u našem životu, jeste u stvari jasno određivanje šta želimo u svom životu, koji cilj da postignemo. I to pogotovo za mlađe ljude. Jesmo li ikada snažno, odlučno stavili sebi do znanja šta hoću da bude? Koji im je cilj u životu? A da ne govorimo o tome da li smo planirali kako da to ostvarim, kako da to postignem. Sami analizirajte kako pristupamo našem poslu kojim se bavimo. Kako prije svega propitamo teren da li ima mogućnost da se to, taj naš proizvod plasira, da li možemo zaraditi. Pa onda tek ulazimo. Koliko razmišljamo o toj samoj djelatnosti, a koliko o ukupnom našem životu. A mi nemamo mogućnost da ponovo živimo naš život. Znači, živiš jednom život i završavaš ga. I nemaš, pa čak, evo, znate i one brojne hadise o kojima govori Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da će šehidi tražiti da se vrate na ovaj svijet. Da će Allah dželešanuhu ponuditi im, recite šta hoćete, sve ću vam dopustiti, sve ću vam dozvoliti, dao im je dženecke blagodate, uživaju u svemu. Ima li još nešto što želite? I onda će oni reći, gospodar naš, ako je moguće, mi bi voljeli da vratimo se na ovaj svijet i da kažemo stvari na što smo sve naišli, pa da i druge aktiviramo, da i druge pođu našim putem. Kaže gospodar, da nije u Ezelu rečeno da se niko neće vratiti na ovaj svijet, ja bih vama dopustio. Znači, Allah dželešanuhu ne dopušta da iko živi dva puta isti život, da ponovo živimo život. Znači, od početka planirati svoj život koliko je to moguće. I uvijek, mi smo nekada to malo pogrešno razumijevali. Nismo htjeli planirati jer nikada ne znamo kao muslimani koliko imamo vremena na raspolaganju, kad ćemo umrijeti. Ali, u stvari, treba to malo drugačije posložiti. U Kur'anu se također kaže vela te ku lenne li šein inni fa'ilun zalike gaden ila inša Allah. Nemoj ništa reći, ja ću to sutra uraditi, a da ne kažeš ako Boga. Što znači drugim riječima? Govorite ja ću to sutra uraditi, ali uvijek to popratite riječima ako Boga. Znači, planirajte. Ja hoću to da uradim u svom životu. Ja to mogu uraditi.
Molimo Allaha Đelešanu da nam u tome pomogne iz Božjom pomoći. Kaže Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Vela tađes." Nemoj nikada posustajati, nemoj očajavati. Taj svoj cilj ćeš ostvariti. Naravno, čovjek treba što objektivnije biti u tom postavljanju svog cilja. Šta u stvari je realno da ostvari? Ako postavi preveliku ljestvicu, preveliki cilj, dalek cilj, izgubit će povjerenje u svoje sposobnosti. Izgubit će samopouzdanje. I onda će i za daleko niže ciljeve osjećati da je nesposoban. Ne mogu ja to, ništa mi, što god pokrenem u životu, ne idem od ruke. S druge strane, i kaže Ibn Dževzi, kaže ko sebi zada dug cilj, dalek cilj, postane mu korac spor. Odužimo se dolazak do tog cilja. Ali s druge strane, ne treba previše lahak cilj postaviti. Jer onda se uspavamo. Onda kažemo, pa evo ja sam što se tiče svog života postigao, ostvario sam svoje ciljeve i nema potrebe više da se aktiviramo. Znači, ozbiljno pristupiti tom traženju, traganju za onim što nam je najbitnije u našem životu. I onda krenuti na tom putu kao ostvarenje toga. I znači, uvijek naglašavamo, nije sve jedno. Karakteristika muslimana je da o svemu, u svakom trenutku vodi račune. Znači, sve ima svoj razlog i kada se odmaramo, neka to bude s ciljem da se odmorimo od napora, od rada kojeg smo imali i pripremi da budemo odmorniji i lakši za nove aktivnosti. Kaže poznati učenjak Mohamed el-Gazali, kaže, odmor nije pravo besposlenih, nego pravo umornih. Znači, ne da satima provodimo vrijeme ni u čemu, sate i sate, jer nemamo ništa kvalitetnije rad, nego sve da u svom životu stvari isprogramiramo. U ovom vremenu, danas, pogotovo omladine koja u stvari sve svela na zabavu, igru i društvene igrice koje opet s ciljem samo lagodnijeg nekog života, to je teško postići, teško stvariti. Ali, naravno, znači, kroz razgovor, kroz upoznavanje sa ozbiljnošću ovog života, znači, mi na fin način, na lahak način možemo i uozbiljiti našu dječicu. Znači, polako da ozbiljnije razumijeva život. Da to vrijeme koje imaju na raspolaganju, hvala Bogu, skoro neograničeno, da što kvalitetnije koristi. Šta se, kad govorimo o ihsanu, šta se sve dobiva ihsanom? Opet kroz kuranske ajete i prije svega ono što smo malo prije spomenuli. Kada čovjek nastoji biti perfektan u svom ličnom životu, u okviru svoje porodice, na poslu, u okruženju, s ljudima. Svako od nas ima dobri strana, svako od nas ima duš koja negdje kod nekoga je dato je prostora, pa ona uzela je mah, aktivne. Kod nekoga u stvari stalno se sputava i ne može da dođe do izražaja. I to je ljudsko. Oduševljavamo se onim što je lijepo, a naginjemo nered, naginjemo neaktivnosti, pasivnosti i sl. Kada smo ozbiljni u svom radu, kada smo perfektni u svom radu, i drugi se povode za ti. Kaže Allah Đelešanu, hel džezau lihsan ili lihsan. Koja je nagrada, koja je posljedica ihsana, perfekcija, ako nije perfekcija. Znači, to je nešto što u stvari nekada će tu biti otpora. Zašto ti moraš da budeš pametniji uvijek, bolji od nas? Pa kad svi mogu i izvlačiti se iz tih obaveza, pa vidiš i sam, niko ti to ne prizna, niko ti to ne plati dodatno. Zašto ti moraš davati sve od sebe, a to niko ti ne vidi? Znači, imat ćemo mi obstrukcija na različite načine.
i uvijek će biti tih prigovora. Ali Allah, musliman je najbitniji kakav je on kod Allaha Đelešanu. Znači, sve ovo je manje važno. Naravno, trebamo da osluškujemo šta drugi ljudi govore, koji su problemi, kakva su stremljenja, nastojanja, ali nama je najbitnije ono što Allah Đelešanu traže od nas. Znači, prije svega, hel džezaul ihsan ili lisa. Posljedica ihsana je ihsan. Znači, polako, postepeno, u okviru poruci. Pa, ja kao majka, otac, ako uporno radim na određen način, bez obzira što djeca želi da budu komotnija, da se lagodnije ponašaju, i oni će polako navikavati se na taj red. I oni će, u njima će proraditi ta želja za ihsanu, za perfekciju. Dalje, ono što je posebno bitno, baš u različitim firmama i na različitim radnim mjestima, danas je u stvari, mnogi ne dobivaju plate nikako, i ako dobivaju, to su ni blizu onoga što su u stvari uradili, što su zaradili. Treba da budemo svjesni da mi u stvari onim što smo uradili stvaramo kvalitet određen. Allah Đelešanu kaže, bismillahirrahmanirrahim, inna Allahe la yudiu ejra al-muhsini. Allah Đelešanu neće upropastiti, neće uništiti nagradu onima koji su perfektni u svom djelovanju. Znači, na bilo koji način, ono što smo kvalitetno uradili, bez obzira što to nadležni ne primjećuju ili neće da primijete, mi kao muslimani, znači, svjesni smo da to neće propasti. Da to neće propasti. Na bilo koji način, od tog samopouzdanja, od našeg rahatluka, da smo uradili dobro. Od toga da ćemo biti zdravi, imati fine odnose unutar porodice, jer radimo čestito. Trudimo se. Prvom prilikom, kada Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dobiva objavu i dolazi, sjećate se reakcije Hazreti Hatidže, kad Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u stvari nije siguran šta mu se desilo. Pa kaže, šetan me napao, pa on utiče na mene. Ne, nije to šetan. Jer ti poštuješ rodbinu. Ti si čest, ti si moral. Znači, bez obzira kako mi u određenim situacijama izgledalo da to niko ne cijeni, da to niko ne vredni, inna Allahe la yudiu ejra al-muhsinin. Allah Đelešanu neće upropastiti nikada nagradu onima koji radi perfektno, koji čini perfektno određeni postupak. Znači, to te na bilo koji način čeka. Allah Đelešanu to ti uzvraća. I ono, eto, i time polako završavamo. Ipak, na kraju kada sve svedemo, opet se pitamo, pa dobro, mi smo sve tu u redu, ali mi smo ipak pojedinci. Na koji način da mi to djelujemo na drugi? Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, la tekunu imma'aten, tekulu in ahsene nasu ahsena, wa in zalamu zalamena. Velakin vettinu enfuseku, in ahsene nasu en tuhsinu, wa in sahu felatazlemu. Nikada nemojte biti povodljivci. Da kažete, ako drugi budu ljudi radili dobro, i ja ću. Ako drugi budu prelazili dopuštene granice, i ja ću prelaziti. Zašto bi ja bio izuzetak? Velakin vetinu enfuseku. Budite principijeli. Budite principijeli. Dosljedni. Znači, vi poznajete vrijednost. Šta jeste vrijedno, bez obzira na to koliko ko to uvažavao. I nahsene nas en tuhsinu. Ako ljudi budu činili dobro, pa činite ga i vi. Međutim, ako oni počnu prelaziti granice, vi držite se Allahovi Đelešanu granice. Znači, kroz Kur'an često u stvari muslimani moli Allaha Đelešanu, Rabbena heblena min ezvađina ve zurijatina kurrete eajune ve džalna lil mutekine imama. Gospodaro naš, daj nam radost, daj nam usjećenje, daj nam veselje u našoj dječici, u našem potomstvu. Rabbena heblena min ezvađina ve zurijatina. U našim suprugama, znači suprugu, supruzi i našem porodu, našoj dječici.
Veđana lil mutekine imama. I učini nas da budemo lideri, da budemo vođe, čak i onima koji su Allaha Đelešanu svjesni. Veđana lil mutekine imama. Znači, ne treba musliman koji je svjestan Allaha Đelešanu nikada se zadovoljava postojećim stanjem. Ko će u stvari mijenjati situaciju na bolje? Ko će u stvari praviti iskorak? Ako ne oni koji su svjesni Allaha Đelešanu. Znači, polako, ne dovoditi sebi u situaciju da kaže mi smo naivni, mi smo tako, vi ni živite u stvarnom svijetu, to nema nikakve veze sa realnošću, ne možete vi to provesti taj način vašeg života. Znači, mi u stvari podižemo standarde. Mi znamo koje su vrijednosti, stvarne vrijednosti, islamske vrijednosti, mi se toga pridržavamo, mi dosljedno to izvršavamo. A onda, to radimo zato što je sve počelo sa pojedincima. Ali nikada se nije završavalo na pojedincima. Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je tako djelovao također. Bio je sam, ali vrlo brzo, Hazreti Hatidža, Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Alija, a onda opet, Hazreti Hatidža širi dalje. Hazreti Ebu Bekr širi dalje islam. E to je način u stvari kako da ovo stanje, kako jeste, s kojima niko nije zadovoljan. Mijenjamo napolje. To mogu oni koji svjesni Allaha Đelešanu, svjesni svoje pozicije odnosno Allaha Đelešanu i u krajnjem slučaju. Svjesni da je ovo naša žitnica, kako kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, et dunja mezrat vahire. Nikada ne znamo kad će se okončati, kada će se završiti. I u stvari trebamo ići na budući svijet. Znači, to vrijeme koje nam je na raspolaganju iskoristimo na najbolji način da imamo šta ponijeti na budući svijet. Molim Allah Đelešanu da budemo svjesni, odgovorni i da budemo što odgovorniji u cjelokupnom našem životu, da sve ono što radimo dovedemo do perfekcije, do onoga što je najljepše. Amin. Nagradi profesora Zuhdiju Sanovića koji nam je dao neke smjernice. Bilo bi lijepo kada bi ove savjete koje nam je profesor dao, dakle mi sve pribilježili, zapisali, napravili neki plan, sigurno da bismo puno toga uspjeli u životu. Koliko neko ima, dakle, neko pitanje, profesor Bujru može postaviti. Onda je to za večeras. Inšala, vidimo se i idući mjesec na našim tribinama. Iz blizine srce sluti puhnuće behar, iz mamiće cvijeće džemre čim zemlji padne. Kiše će umivati Bosnu šaren džulistan i cvjeta će behari u zore rane. Kiše će umivati Bosnu šaren džulistan i cvjeta će behari u zore rane. Iz blizine srce sluti puhnuće behar, okitiće polja naša rahmet zeleni, našoj djeci pružiće stručak ljubice nada, a uzdahe slobode i mira meni. Našoj djeci pružit će stručak ljubice nada, a uzdahe slobode i mira meni. Iz blizine srce sluti punuće behar, odnijeće duše.